Kantonalni sud u Bihaću je odredio jednomjesečni pritvor za Fikreta Abdića i Sulejmana Silića, koji su uhapšeni u okviru nedavne akcije Mreža. Iz kantonalnog tužilaštva je istaknuto da je sud u cijelosti uvažio njihov predlog za Abdića i Silića, a mjere zabrane su prihvaćene za Sanju Silić. Akcija Mreža je rezultat višemjesečne istrage tužilaštva Unsko-sanskog kantona, koja se vodi protiv 7 fizičkih lica i jedne pravne osobe, a čiji su akteri osumnjičeni za više produženih krivičnih dijela, zloupotrebe položaja ili ovlaštenja i povrede ravnopravnosti u obavljanju privredne djelatnosti. Fikret Abdić od strane građana prozvan babom se sumnjiči da je protivno zakonu o državnoj službi, zakonu o plaćama i naknadama u organima vlasti u Unsko-sanskom kantonu, uvećavao plaće i isplaćivao nagrade pojedinim državnim službenicima zaposlenim u općini Velika Kladuša, te da je protivno ovim zakonima unaprijedio na viša radna mjesta nekoliko državnih službenika zaposlenih u općini Velika Kladuša